U cilju efikasnijeg sprečavanja i suzbijanja korupcije, vlada Tuzlanskog kantona je u januaru prošle godine, shodno preporukama Agencije za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije Bosne i Hercegovine, formirala interresornu radnu grupu za izradu strateških dokumenata za borbu protiv korupcije na području kantona. U septembru 2016. godine formiran je tim za sprečavanje korupcije na području Tuzlanskog kantona. Tim za sprečavanje korupcije na području Tuzlanskog kantona predstavlja centralnu tačku koordinacije između svih institucija i upravnih tijela Tuzlanskog kantona kao tijelo koje se bavi isključivo korupcijom, znači problematikom korupcije. Pored toga što je tim nadležan za koordinacijsku aktivnost u sprečavanju korupcije, zadužen je i za praćenje i provedbu akcionog plana za provođenje programa borbe protiv korupcije vlade Tuzlanskog kantona. Također, tim je zadužen za donošenje mjera i preporuka te davanje instrukcija i stručnih mišljenja po kojima bi institucije trebalo da postupe. Kao glavni zadatak tima u fokus je postavljena izrada planova za borbu protiv korupcije u svim ministarstvima, institucijama i ustanovama na području Tuzlanskog kantona. Rezultat izrade planova protiv korupcije trebao bi između ostalog da bude da u svim institucijama na kantonu imamo transparente, mjerljive kriterije prilikom zapošljavanja i napredovanja u službi, transparentno trošenje budžetskih sredstava, procedure javnih nabavki trebaju da budu transparentne, da se provode u skladu sa zakonom o javnim nabavkama. Iz tima za sprečavanje korupcije na području Tuzlanskog kantona pozivaju građane da prijave sva saznanja o korupciji. To mogu, ukoliko žele i anonimno, učiniti putem web stranice Ministarstva unutarnjih poslova Tuzlanskog kantona.